Decking line. Kako za unutrašnju, drvo kao prirodni materijal koristi se i za spoljnu upotrebu. Svojim karakteristikama, primjenom tehnoloških procesa poput termotretiranja, pravilnim održavanjem i negom u sve češćoj upotrebi su drveni podovi za oblaganje površina pored bazena na terasama, a koristi se i kao zidna fasadna obloga. Pod od termotretiranog jasena koji proizvodimo pokazao se kao vrlo postojan i otporan na spoljne uticaje i vremenske uslove. Decking line. Decking line predstavlja kolekciju termotretiranog jasena proizvedenog za spoljnu upotrebu, za bašte, za kafiće, za prostore oko bazena i za fasade spoljnih objekata. Decking se proizvodi od termotretiranog drveta. Termotretiranje predstavlja proces pečenja drveta u temperaturama od 180 do 240 stepeni. Tim procesom drvo dobija karakteristike koje mu omogućavaju upotrebu u spoljnim uslovima. Procesom termotretiranja također drvo menja boju, dobija određene nijanse tamne boje. Decking je proizveden u Decking line kolekciji u debljini 20 mm, širine 120 mm, dužine su od 1000 do 2000 mm. Decking se montira na podkonstrukciju od samog deckinga ili se montira na metalnu podkonstrukciju. Preporučujemo da se održavanje vrši 2 puta godišnje u trenutku pred zimu kako bi što kvalitetnije ostao u uslovima zime i u trenutku proleće pred neku sezonu korišćenja kada je lepše vreme. Pravilnom ugradnjom tara parketa na adekvatnu podlogu dobijate najdominantniji komad namještaja u vašem životnom prostoru koji pravilnom upotrebom mogu koristiti generacije. Detaljnije o našim podovima i stalnim akcijama možete pogledati na stranici www.taraparket.com. U dodiru sa prirodom. Tara parket.